Ko je tvoj gospodar kada ti činiš nepravdu drugome? Jel ti Allah naređuje nepravdu? Allah je rekao, čućeš, ja ibadi inni harramtu zulme ala nefsi, vođaltuhu bejneku muharrama felate zalemu. O roboj moj, ja sam sebi zabranio nepravdu, a sve je Allahu, jel tako? Nepravda je kada nekome uzurpiraš nečije pravo, njegovo pravo, a sve je Allahu. Kome to Allah može učiniti nepravdu? Ali govori nama, pa kaže وَجْعَلْتُهُ بَيْنَكُمْ مُحَرَّمَ فَلَا تَظَالَمُ i vama sam učinio zabranjenom nepravdu, nemojte jedni drugima činiti nepravdu. Dobro, kome se ti tad pokoravaš kada činiš ti nepravdu drugome? Ko je tvoj gospodar kada ti digneš svoju ruku na slabašno stvorenje? Kada tučeš svoju ženu? Ha? Ko je tvoj gospodar tada? Allah? Nije. Tad tvoj gospodar Allah nije. Allah, njegov poslanik su na strani slabih, nemoćnih. Tad je tvoj gospodar tvoja oholost, tvoj inat, tvoja drskost, tvoja snaga. Allah nije. I cilj ovog predavanja i meni i vama jeste da pobrojimo sva božanstva koja obožavamo s vremena na vrijeme i da zanegiramo ih svih i da se okrenemo Allahu dželle vala potpuno jednom jedinom. A prvi oni koji mnoge muslimane istjeruju iz vjere, oni su potrebni toga prvi. Ko je tvoj gospodar kada tučeš svoju ženu? Billahi alejkum, ima li to igdje u vjeri gospodara svih svjetova? Kaže Omer ibn Abdulaziz, rahimehullahu ta'ala, kada te tvoja snaga podstakne da nekome činiš nepravdu, pogotovo slabašnim bićima, da nekome činiš zulum, onda se prisjeti Allahove snage nad tobom. Kada te tvoja snaga, kada se osiliš i želiš da demonstriraš tu svoju snagu nad nekim slabašnim bićem, pogotovo svojom ženom ili majkom, onda se sjeti Allahove snage nad tobom. Također je rečeno, slušaj dobro, onaj koji sprovodi svoju silu nad onima koji su ispod njega, neka se ne čudi intervenciji onoga koji je iznad njega. Onaj koji sprovodi svoju silu nad onima koji su ispod njega, neka se ne čudi intervenciji onoga, Allaha dželle vala, koji je iznad njega. As-salamu alaykum wa rahmatullah.